u Sarajevu. Instrukcije o klanjanju Bajram namaza da će prvi imam Gazi Husrevbegove džamije u Sarajevu dr. Hafiz Mensur Efendija Malkić. On će, kao i do sada, u funkciji i direktora Gazi Husrevbegove medrese u Sarajevu održati i prigodan vaz. Svako od nas želi da u ime uzvišenog Allaha učini neko dobro djelo u prvih dana mjeseca Zulhidže i tako se približi gospodaru. To su u prvom redu ibadeti, namazi, post, klanje kurbana, hadž, sjećanje na uzvišenog Allaha, učenje Kur'ana časnog, dijeljenje sadake i naravno podjela kurbanskog mesa. A potkraj februara 10. godine po hidžri ili 632. godine po Isau alejhiselam, Muhammed alejhiselam je obavio posljednji i oprosni hadž. Sretan što se vratio u svoj zavičaj, gdje je duhom pripadao. Odakle je pod pritiskom otišao u Medinu, obišao je Kabu 7 puta, prošao između Safe i Merve, zahvaljujući pritome Allahu dželešanuhu na velikoj pobjedi. Na Arefatu po predajama bilo se okupilo od 124.000 do 144.000 ljudi. Na Arefatu je Muhammed alejhiselam je održao svoj govor koji je tradicija i vjerno se sačuvala. Uputio je zahvalu dragom Allahu, podsjetio na uputu u pojam vođenja u islamu, na jedinstvu u vjerovanju, svijest o Allahu, osnovne principe međuljudskih odnosa, kao i zabrane u islamu, krvnu osvetu, kamatu, nepravednu magiju. Posebno mjesto posvećuje regulisanju ugovora, principu stvaranja i odnosa u braku. Govor je sačuvan u originalnoj formi. O pravovjerni, bojte se Allaha i budite humani i pravedni između sebe i prema drugima. Ljudi, vaši životi, vaša imanja i vaše časti neka vam budu sveti i neprikosnoveni, kao što je za sve nas uzvišen i svet ovaj mjesec. Današnji dan i mjesto Arefat na kojem se nalazimo. Čovjek je djelo Božje i neka je proklet onaj koji to ruši. Mi ćemo svi doći pred Boga i On će nas pitati za naša djela i naš rad. Stvari koje su vam date u amanet čuvajte kao svoje vlastite i vratite ih vjerno i na vrijeme onome čije su. Molim. Ne prestane, hej, aman, aman, ne prestane. Teče islam na sve strane, lebbejk Allahumme lebbejk, lebbejk Allahu. Teče islam na sve strane, lebbejk Allahumme lebbejk, lebbejk Allah, lebbejk